Dobrodošli, vi gledate vremensku prognozu za ponedjeljak, 10. avgust. U centralnoj i zapadnoj Evropi nestabilno i svježe vrijeme za ovo doba godine uz kišu i pljuskove sa grmljavinom. Pljuskova će biti i na Balkanu, samo će u južnim predijelima biti sunčano i toplo vrijeme. U našoj zemlji toplo i promjenljivo oblačno uz puno sunčanih perioda, a na jugu i zapadu će biti i lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Vjetar slab promjenljivog pravca, pritisak iznad normale. Minimalne temperature kretaće se u intervalu od 11 do 15, a maksimalne dnevne od 25 do 32 stepena. Utorak stiže osvježenje praćeno kišom, a u srijedu razvedravanje. I za kraj pogledajte očekivane temperature za pojedine gradove naše zemlje. Bila je to vremenska prognoza za ponedjeljak, 10. avgust. Ostanite uz Pink BH. Ugodan dan!